Radovima na glavnoj mernoj regulacionoj stanici kod Poljske Ražane nastavlja se izgradnja gasnog interkonektora Srbije i Bugarske, deonice od Niša do Dimitrovgrada. To je, kaže ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović, trenutno najvažniji energetski projekat u državi. Da bi bili pre svega cenovno, finansijski, ekonomski stabilni i pre svega energetski bezbedniji, zato je ova interkonekcija toliko važna. Važan projekat jer će omogućiti snabdevanje gasom u Pirotskom okrugu, građanima, ali i privredi, čiji je deo i francuski industrijski gigant koji posluje u Pirotu. Mišelin još uvek koristi u Pirotu ugalj i jedna je od nekoliko fabrika svega u Evropi koji dalje koristi ugalj zato što je gas nedostupan. Jedan od uslova proširenja fabrike je bila izgradnja gasovoda. Naravno, i za našu toplanu i za našu domaćinstva, i pred nama će biti izazov da od ove tačke krenemo da gradimo gasovod ka našem gradu. Sve veća upotreba ovog energenta znači sve više i u oblasti zaštite životne sredine. Ovim se ne obezbeđuje samo energija za domaćinstva, za privredu, ovim se i čuva i brine o zaštiti životne sredine, jer emisija štetnih čestica i isparenja u atmosferu se znatno smanjuje. Izgradnjom interkonektora Srbija povećava broj dobavljača gasa i postaje tranzitna ruta i u energetici. Kapacitet budućeg gasovoda biće 1,8 milijardi kubnih metara godišnje, a trebalo bi da obezbedi povećanje kapaciteta u odnosu na trenutne godišnje potrebe u Srbiji za 60%. Srbija je u prethodnom periodu napravila i izgradila Balkanski tok, dakle imamo dva pravca dotoka gasa, ali i dalje imamo jednog dobavljača. Trenutno Srbija pregovara, između ostalog sa Azerbejdžanom, za sledeću godinu da budemo bezbedni i da imamo još jednog dobavljača gasa. Sledeće godine očekuje se završetak radova ovog dvosmernog interkonektora dužine 109 km u Srbiji. Problema je bilo sa nabavkom cevi zbog rata u Ukrajini, ali Mihajlovićeva dodaje taj materijal stiže u septembru ili oktobru. Srbija kofinansira izgradnju sa 10,9 miliona evra. Podrška Evropske unije je 75 miliona evra, od kojih 50 miliona iz nepovratnih fondova i 25 iz zajmova. Ovim projektom dovodimo gas u ove krajeve, ali isto tako i podstičemo diversifikaciju izvora energije u Srbiji. Do kraja sledeće godine uspećemo da pomognemo Srbiji da diversifikuje izvore snabdevanja energije i da dovede gas do domaćinstava i industrije u Srbiji. To će učiniti ekonomiju Srbije otpornijom i prilagodljivijom. Navodi, Unija je pokrenula i mehanizam pod nazivom Repower EU i poziva Srbiju da u tom procesu učestvuje. Žofre najavljuje i podršku Unije izgradnji gasnog interkonektora između Srbije i Severne Makedonije.